U ime Oca i Sina i Svetoga Duha. Oci, sveti, braćo, sestre, deco draga, Hristos vaskrse. Zaista je velika čast i velika odgovornost danas ovde zajedno sa vama služiti Bogu živome i istinitome. I velika radost biti sabran zajedno s vama ovde u ovaj dan koji je stvorio Gospod, dan koji je po svim prognozama trebao da bude kišan, ali evo, što više liturgije odmiče, sunce se sve više probija i obasjava, kao što i duhovno sunce obasjava naša srca. Kako se post, evo, već primakao kraju, kada već naš velikoposni podvig treba da bude uobličen, formiran, jer još je ostalo malo do početka onih velikih i strašnih dana i više nemamo ni smelosti ni hrabrosti da se zaustavimo na kopanju po sebi, po tamnim dubinama naših duša, naše prošlosti i naše sadašnjosti, već da svo svoje biće usmerimo ka onome koji dolazi da strada radi nas i da pobedi radi nas. Kroz prošlu nedelju imali smo intenzivna bogosluženja koja su sva bila tu da nas usmere, da podstaknu, da ožive taj podvig pokajanja, da osnaže našu dušu i da bismo mogli da uđemo u te dane spremni da osetimo i bol apostola, bol Presvete Bogorodice, da ta bol bude i naša bol, ali i radost njihova da bude i naša radost. A ove nedelje već crkva ćuti, tiho, pusta nas da sredimo svoje utiske, da se sredimo sa svojim mislima i da ih usmerimo na ono što nas očekuje. A upravo u ovaj posljednji dan te nedelje u kojoj smo imali mnoga bogosluženja koja su upravo karakteristična samo za ovaj period u toku cele godine, a danas nam ističe jednu veliku svetiteljku, velikog borca, velikog pokajnika, velikog pobednika, svetu Mariju Egipćanku. Već smo čitali njeno žitje u ponedeljak uveče kada smo imali prvo bdenje sa onim mnogobrojnim poklonima, pokušavajući da smirimo naš gordi um i da ga spustimo na zemlju i da bi ga Gospod uzdigao na onu meru koja mu i priliči. A tome je pomoglo i čitanje upravo toga žitija. A i danas, evo, crkva stavlja nju kao svetilo, kao svetionik koji nam pokazuje put u tami ovoga sveta. Veliku grešnicu i veliku pokajnicu. Životom svojim ona se ne razlikuje puno od današnjeg mladog čoveka, životom pre svog pokajanja. Ali pokajanjem je svojim ona daleko prevazilazi ne samo naše pokolenje, nego sva pokolenja ljudska, i zato ju je crkva istakla na tako posebno mesto. Kao
Obična mlada devojčica živela je sa svojim roditeljima na selu, negde u Egiptu. Ali da li zbog nesrećnog braka njenih roditelja ili zbog nekog svog kaprica koji dolazi u vreme puberteta, ona već u 13 godina odlučuje da napusti roditeljski dom i da ode sama u veliki grad Aleksandriju, jedan od najvećih gradova toga vremena. Veliki grad sa velikim mogućnostima, ali i sa velikim iskušenjima, pogotovo za tako mladu i zlom nepričasnu detinju dušu. I vrlo brzo ona biva uhvaćena u zamke đavolje i pada u blud i u tom bludu ostaje punih 17 godina neprekidno padajući iz greha u greh i sama tu svoju želju greha nemogući da zadrži, već je stalno raspaljujući. Nije ona bila od onih koja je nudila svoje telo za novac ili za išta materijalno. Ona je samo živela čulnošću i zadovoljavala svoje telesne potrebe, često, kako kaže, bivajući gladna i žedna, ali često koristeći tu svoju razuzdanost da bi mogla da prisustvuje i tim pirovima, kako bismo danas rekli žurkama, gde se upotrebljava i alkohola i opojnih sredstava i sve ono što ide uz to. I 17 godina je tako živela, eto do skoro svoje negde 30. godine. I tada, nemajući svest o svojoj grehovnosti i dalje živeći životom čula, ona ču promiskom Božim da na praznik Krstovdan iz Aleksandrije ide pokloničko putovanje za Jerusalim. A ona, raspaljena željom da na tom brodu zavede mnoge one koji idu da se poklone Krstu Gospodnjem i stradanjima njegovim, ona uđe na brod iskoristivši slabost nekih mladića i tamo, kako je sama pripovedala monahu Zosimi, činila je najgnusnija dela i mnoge koji nisu ni hteli da padnu s njom u greh, ona je navodila, koristeći falost ljudske prirode koja je uvek sklona pre grehu nego dobrome. Ali kada je došla u hram Vaskrsenja Gospodnjeg i htela da uđe u hram da se pokloni časnome krstu, neka sila ju je odbacivala i nije mogla da uđe u najsvetiji deo hrama. Ostajala je u priprati dok su svi ostali ulazili. Videla je da tu nešto nije u redu. Prvo je mislila da je to zbog gužve, a ona kao slaba žena, devojka, nije mogla da se gura sa ljudima, ali videla je da nije to u pitanju. I odjednom, kako kaže pisac njenog žitija, sveti Sofronije, patrijarh jerusalimski, prosveti je blagodat. I ona, kao prvi dar blagodati, kako su i oci to nama lepo iskazali, jeste viđenje svoga greha. I ona vide svu dubinu svoga greha i razlog zbog čega nije bila dostojna ni da uđe u hram Boži. I otvoriše se oči duhovne i ona stade pred ikonu Presvete Bogorodice, a ta ikona i dan danas je tamo u hramu Vaskrsenja, u priprati toga hrama, gde međutim nije toliko dostupno turistima, tamo je većinom su zatvorena ta vrata gde se nalazi ta ikona i kladenac gde je Sveta Marija Magdalena srela Gospoda, ali ta ikona tamo još uvek postoji, ikona sa koje je Majka Božja progovorila njoj da ide sa one strane Jordana i naći će dobar pokoj. I krenula je
Sveta Marija Egipćanka, pričestivši se pre toga, iako još uvek neispoveđena, neokajana, ali u tom stanju pokajanja, ozarena Božjom blagodaću, ona se pričestila i otišla u pustinju. I tamo je preko 40 godina ona boravila sama, vođena samo Božjom blagodaću. I mnogo je iskušenja imala da bi promenila svoj način mišljenja, da bi se preobrazila iznutra, jer nije dovoljno da čovjek samo ostavi greh spolja, on ga iznutra još uvek razdire i privlači. Pa je tako u pustinji gde nije imala ni vode da pije, ona zamišljala i želela da pije vino i ostala opojna pića, gde su se u glavi javljale zvuci onih nepristojnih pesama koje je slušala dok je u mladosti provodila život razuzdano. I sa svime time se ona borila u samoći. I kroz taj podvig prošla i postala nosioc Božje blagodati u tolikoj meri da više ni zakoni prirode nisu vladali nad njome. Oslobodila svoje biće, uzdigle ga do visina božanstva. Poput ove žene koju smo čitali u Svetom Evanđelju, koja je došla sa suzama da omije noge Hristove dok je on bio na ručku kod Simona Fariseja. Simon koji ga je pozvao, pošto je Gospod već bio poznat u narodu i mnogi su išli za njim, a on želeći da pokaže da je neko, pa pozva Gospoda u svoju kuću, ali nije mu ukazao potrebno gostoprimstvo. A onda ova žena, za koju su svi znali da je javna grešnica, dođe i omi mu noge suzama i glavu skupocenim mirom koje je sačuvala samo upravo za ovu priliku. I oprostio je Gospod sve grehe, kaže, jer je veliku ljubav imala. Jer veliko pokajanje i poznanje svoje grešnosti rađa nam veliku ljubav prema Spasitelju, prema onome koji jedini može da nam pomogne, da nas izbavi iz takvog beznadežnog stanja u koje smo upali. I dan danas, evo, crkva kroz te primere pokajanja nas ohrabruje i vodi ka životu. U ovo vreme gde nam sve govori o smrti, gde nam je smrt sa svih strana, za petama, sa vesti, u našem okruženju, i te vesti i to osjećanje smrti više ni ona sitna zadovoljstva ovoga sveta, ni provodi, ni izlasci, ni kupovine, ni sticanje ne mogu da zagluše, jer je ta propoved postala previše jaka i silna. A ovde u crkvi mi čujemo propoved o životu, o besmrću, o istini. Ovde je smrt pobeđena, smrt je posramljena, smrt je obesiljena. Nema više vlast nad ljudskim rodom. Gospod prolazi kroz kapiju smrti, ali zato da bi razrušio vrata adska i da bi izveo sve koji su tamo u smrti počivali. Pobeda je njegova, ali je pobeda i naša. I ovde sabrani na svetoj liturgiji, mi smo sabrani u njegovoj pobedi. Mi smo izvan kapije smrti, mi smo već u predvorju večnog života sa svim svojim bolestima, svim svojim gresima, svim svojim nedostacima ljudskim. Mi koji nismo postavili ni početak pokajanja kako ga je Sveta Marija postavila, ali opet načinili smo taj podvig koliko smo mogli, koliko je u našoj meri i moćima. I sam podvig je danas i doći na svetu liturgiju u vremenu koje je toliko ubrzano, koje je toliko isprogramirano,
gde je svaki trenutak više nije naš, nego nas vodi bujica vremena, vodi silovito ka smrti i podvig je doći na izvor života, na svetu liturgiju, napojiti se istinom, napojiti se snagom, napojiti se besmrtnošću, osvestiti se da je u nama klica besmrtnosti, da smo po liku Božjem sazdani, da smrt nema vlasti nad nama ako smo sa Gospodom, a na svetoj liturgiji upravo jesmo sa njim, i njegovo telo i njegova krv tu su spremni da se izliju na sve nas, da očiste naša sagrešenja, naše nečistote, da omiju i da nas učine istinskom decom njegovom, besmrtnom i večnom. Vidimo kako se Sveta crkva brine za narod svoj kroz ove molitve svete liturgije, kako izliva blagoslov na sve one ovde prisutne, kako blagosilja Sveta crkva, a ove molitve koje sveštenik čita pred Svetim prestolom, nema jačih i većih molitava, jer ih tu čita pred samim telom i krvlju Gospoda našega Isusa Hrista. Pa kako se brine i da decu odgaji, i da omladinu vaspita, i da stare ukrepi, i da malodušne uteši, i za one koji nas vole, i za one koji nas mrze, i da prekrati razdore među crkvama, i da uništi neprijateljstva među narodima, i da nam daruje ljubav svoju on koji nam je darovao sve i sva. Sveobuhvatna je Sveta crkva i mi u ovom trenutku već jesmo na pragu Carstva nebeskog. Iako smo tela, iako nas gresi naši prikivaju za zemlju, iako nas misli naše vode na sve strane ovoga sveta, ali opet kroz tu borbu, kroz to mučeništvo da ostanemo sabrani, da ostanemo u radosti prisustva Hristovog, Gospod je tu s nama i ono što je nama nemoguće, On čini mogućim. I kada se nahranimo i napojimo njega, besmrtnog života, idemo smelo u ovaj svet, sukobljavajući se sa ovim duhom koji ne može da nadvlada crkvu, sukobljavajući se sa samom smrću, smelo joj se suprotstavljajući ne svojom silom, već silom Boga našeg, Boga istinitog. Da nam u tome bude pomoćnik i naš uzor i Sveta Marija Egipatska, koja se smelo suprotstavila duhu ovoga sveta i pobedila, raskinula okove koji su je 17 godina čvrsto držali, videći da Bogu ništa nije nemoguće. Ne traži Bog od nas da mi svi bežimo u pustinju, ali da se umom svojim otrgnemo, da se umom svojim Gospodu prinesemo, da se bićem svojim približimo Gospodu, prolazeći kroz njegova stradanja, noseći krst svoj, ne žaleći se na bolesti, na nesreće, na nepravde. Gospod je rekao, blaženi, gladni, žedni, pravde. Kada vidimo tu nepravdu i kada nam je žao zbog nje, shvatimo da smo ispunili blaženstvo Hristovo. Pravda će biti pokrivena ljubavlju Božjom, ljubavlju koja će biti sve i sva. A ovde mi smo kao nekom maglom obavijeni i vidimo samo ograničeno, vidimo samo tu tamu i to zlo, i onda bivamo i razočarani i uplašeni i nemoćni. A kada nam se razbistri duhovni pogled, kad počnemo da gledamo u daljinu i vidimo svetlost Hristovu, silu njegovu i milost njegovu, onda više nestaju strahovi, nestaju brige, nestaje smutnje i neodlučnosti. Tu je samo pobeda, život i radost u sve naše pokajanje, naravno, koje treba da bude dugo i istrajno, jer evo i Marija Egipatska je
dugo prinosila svoje pokajanje Gospodu pre nego što ju je udostojio svetosti, tako i mi, i kad prođe ovaj vaskršnji post, da zadržimo taj osjećaj pokajanja pred Bogom, jer jako vidimo da je On tu, vidimo i da smo mi od Njega još uvek daleko. Ali neka bi nam On pomogao da On premosti tu razdaljinu između Njega i nas, da On siđe u našu nizinu i da nas uzvede na svoju visinu, u visinu Carstva Nebeskoga, gde je neprestano likovanje svih svetih koji slave zajedno crkva zemaljska i crkva nebeska, slave Boga našeg, presvetu Trojicu, Oca i Sina i Duha Svetoga, kome neka je slava u vekove vekova. Amin. Amin.